Poštovani gledalci, ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Situacija na severu Kosova i Metohije posle 26 sati atmosfere pune tenzija nakon odluke Prištine da uvede mere u vezi sa srpskim ličnim dokumentima i preregistraciji vozila danas je normalizovana. Sve saobraćajnice kao i administrativni prelazi su potpuno prohodni. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Ruske federacije Aleksandra Bocan-Harčenka sa kojim je razgovarao o aktuelnoj situaciji u regionu, posebno posle tenzije izazvanih neodgovornim jednostranim postupcima Prištine, koji su bili usmereni na ograničavanje slobode kretanja Srba sa Kosova i Metohije. Predsjednik Vučić je rekao da je dobro što je Priština pod pritiskom međunarodnih predstavnika odustala od prvobitne namere da izazove sukob i odvede ceo region u nestabilnost. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave Svetog Iliju u narodu poznato kao Ilija Gromovnik. Ilija Gromovnik, kako ga još zovu u narodu, pada u najsušnije i najtoplije doba godine. Praznik je obeležen crvenim slovom u kalendaru Srpske pravoslavne crkve i praznuje se liturgijski i osveštanjem slavskih kolača i žita. Veruje se da je upravo Ilija taj koji određuje kada i gde će pasti kiša, a kada će da bude suša. Zbog toga se i do danas u seoskim krajevima zadržao običaj da se na Svetog Iliju nikako ne radi u polju da se ne bi navukao gnev svetitelja. Obredom sečenja slavskog kolača sinoć je u Wedding centru Vanila u Staroj Pazovi počelo obeležavanje Svetog Ilije kao dana opštine Stara Pazova. Na prijemu su se okupili predstavnici političkih, privrednih, kulturnih, zdravstvenih i prosvetnih institucija Staropazovačke opštine, ali i prijateljskih i bratskih lokalnih samouprava i Slovačke i Republike Srpske. Zbog poznatih dešavanja na Kosovu i Metohiji, prijemu su bili sprečeni da prisustvuju predstavnici nekoliko bratskih opština iz Južne Srpske pokrajine, što je predsjednik Đorđe Radinović naročito apostrofirao u svom obraćanju okupljenima, uputivši reči podrške našem narodu da istraju i da celo državno rukovodstvo stoji iza njih. Obred je služio arhijerejski namesnik Pazovački Zoran Jovica sveštenstvom Pazovačkog namesništva Srpske pravoslavne crkve, a prijemu su prisustvovali i predstavnici drugih verskih konfesija sa teritorije naše opštine. Proslava dana opštine Stara Pazova nastavlja se večeras koncertom Harisa Džinovića i Jane Bekute na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi. Zbog Luna parka i uličnih prodavaca slatkiša, ulice Svetosavska i Vuka Karadžića u okolini hrama Svetog Ilije su zatvorene za saobraćaj i pretvorene u korzo. Obaveštavamo građane opštine Stara Pazova, ali i sve vozače koji koriste putni pravac kroz centralnu radnu zonu na putnom pravcu Stari Banovci-Krnjevševci, da je na deonici od kružne raskrsnice kod Pazovačkih bazena do novo izgrađene kružne raskrsnice kod fabrike nemačke kompanije MTU obustavljen saobraćaj. Saobraćaj na ovom delu puta je obustavljen zbog ranije najavljenih radova na potpunoj rekonstrukciji putnog pravca Stari Banovci-Krnješevci, a prva deonica na ovom putnom pravcu koja će dobiti novi put je spomenuta deonica između dve kružne raskrsnice. Opština Stara Pazova je za ovu investiciju u putnu infrastrukturu izdvojila blizu milijardu dinara, a obuhvata rekonstrukciju gotovo 30 km puta. Obustava saobraćaja na pomenutom pravcu trajaće u zavisnosti od same dinamike izvođenja radova na izgradnji novog puta. Sinoć je u Staropazovačkoj biblioteci Dositej Obradović predstavljen istorijsko-avanturistički roman Graničar mladog autora Ognjena Krnjaje. Radnja romana dešava se u Banovcima s početka 19. veka, a priča je nastala kao rezultat istraživanja porodične istorije. Predstavljen roman je prva knjiga 32-godišnjeg mastera biohemije poreklom iz Belegiša i posvećena je graničarima Petrovaradinske regimente. Milan Đuričić, fudbalski trener iz Nove Pazove, preminuo je u 61. godini života. U bogatoj trenerskoj karijeri vodio je dva puta Novosadsku Vojvodinu, radio je u Dinamu iz Pančeva, Inđiji, Cementu iz Beočina, Sremu iz Sremske Mitrovice, Radničkom iz Niša, Metalcu iz Gornjeg Milanovca, Mačvi iz Šapca.
Prošle sezone je bio trener Napretka iz Kruševca kada se povukao zbog karcinoma grla. Godinama je radio u Fudbalskom savezu Srbije, bio je prvi asistent Savi Miloševiću u Partizanu. Sutra sunčano i još malo toplije, samo posle podne ponegde u planinskim predelima Južne Srbije uz dnevni razvoj oblačnosti moguća kratkotrajna kiša ili pljusak. Vetar slabi umeren, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura do 20 stepenija, maksimalna dnevna od 29 do 33 stepena. Bile su ove vesti radio televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naše sadržaje.